Još jedan dan školskog sporta, danas odbojka, učenice, a nešto kasnije i učenici. Aleksandar Saša Jovanović, sekretar Sportskog saveza, ponovo je Sportski savez na istom zadatku sa osnovnim školama danas, a nešto kasnije i srednjim školama kada je sport u pitanju mladih. Tako je, sada je na redu odbojka, vi znate da mi konstantno, skoro svaki mesec imamo neko takmičenje školskog sporta. Ovo takmičenje je praktično takmičenje iz 2019. godine. Mi ćemo jedan deo da obavimo ove godine, čisto iz tehničkih razloga, već 7. januara, u stvari ne 7. januara, već posle Božića, srednjoškolci moraju da se takmiče u nagasu takmičenju u Beogradu, pa nakon toga već idu i osnovci, tako da, da bi se stiglo zbog novogodišnjih i ostalih praznika, božićnih praznika, mi smo se organizovali da to bude sada. Naravno, sa radošću su sve ekipe i sve škole prihvatile to, što je nikakav problem nije u poslednje vreme što se tiče školskog sporta. Da, već su navikli i jedva čekaju da dođe neko od tih takmiča. Tako, jedva čekaju i da se takmiče i da se bave sportom, što je jako dobro, znači postigli smo cilj. Već sve više i više postižemo i uspehe u Beogradu. Kao što znate, pre par godina smo... Da, ali odbojke Mladenac ima uvek kvalitetan tim, bez obzira da li je da su osnovci ili srednjoškolci. Tako, uvek imam kvalitetan tim koji može aktivno da se... i da konkuriše u beogradskim ekipama, da li će osvojiti neku medalju ili neće, na kraju krajeva to nije ni bitno, bitno je se kao što stalno priča se djeca bave sportom i da se u svojoćem broju dolaze na ova takmičenja, a to, kao što vidite, nije sporno uopšte. Do pre samo nekih 3-4 godina, da kažemo, gotovo da je ovaj školski sport bio zamro, međutim, Sportski savez, Gradska opština Mladenac, na kraju krajeva i osnovne i srednje škole, doprinali su da se ipak tu deca okupljaju i da su na svakom slučaju na sigurno mesto, barem kada je u pitanju život. Tako je, pa vidite, tačno, 5-3-4 godine praktično školski sport nije postao. Međutim, shvatili su i škole i profesori fizičkog vaspitanja koji su najvažniji u cijeloj toj priči i gradske opštine i tako dalje. Shvatili su da ozbiljno svega treba pogledati ovdje imamo licencirane sudije, licencirane doktora, redare, organizaciju u sportskom centru, što nismo u obavezi, može se bude u nekoj školi, ali mi želimo da to bude na najvišem mogućem nivou. Mi imamo sve pohvale osvajane i Beogradske asocijacije za školski sport, kao i Sportskog saveza Beograda, da su naše školska takmičenja organizovana na najvišem mogućem nivou, uz maksimalne uslove. Recimo, pričat ću vam da u Novom Beogradu ova deca trče iz škole u školu, da bi odigrali utakmicu, odigrali utakmicu sad, pa posle 2 sata trče u drugu školu, da odigrali drugu utakmicu, ako pobedi i tako dalje. Ovdje se kod nas organizuje sve na jednom mestu i pobednici sa organizovanom prevozom idu za Beograd, gradsko takmičenje, tako da je to na maksimalnom nivou i već 3-4 godine to traje. Hvala vam u svakom slučaju. Hvala i vama.